Bivši takmičar realitija Elita 7 Stanislav Krofak šokirao je javnost objavom statusa nakon navodnog raskida sa Majom Marinković. Njegove reči znaju da se ne boji ničega, zato me i mrze, izazvale su različite reakcije među pratiocima na društvenim mrežama. Nakon što su vesti o raskidu Stanislava Krofaka i Maje Marinković odjeknule u medijima, fanovi su bili znatiželjni da čuju reakciju bivšeg učesnika realitija. Umjesto izjave za medije, Stanislav se odlučio za objavu misterioznog statusa na društvenim mrežama, koji je izazvao lavinu komentara. Ova objava izazvala je različite spekulacije među fanovima, a mnogi su se pitali na šta tačno Stanislav aludira u svom statusu. Dok su neki podržavali njegovu hrabrost i samopouzdanje, drugi su smatrali da je ova izjava suviše enigmatična i da bi trebalo da bude konkretniji u izjavama. Stanislav Krofak, poznat po svom kontroverznom stavu i hrabrosti u iznošenju mišljenja, stekao je određenu reputaciju tokom učešća u realitiju. Njegova tvrdnja da se ne boji ničega samo je dodatno potrajala debate o njegovom karakteru među pratiocima. Nakon ove tajanstvene objave, mnogi prate Stanislava Krofaka da bi saznali šta će biti njegov sljedeći korak. Da li će se oglasiti sa konkretnim objašnjenjem ili će zadržati tajanstvenost koja ga je do sada karakterisala, ostaje nam da vidimo.